život čovjeka je neprijeporan. Smrtna kazna može se iznimno propisati i izreći samo za najteže oblike teških kaznenih djela. Odrednica o smrtnoj kazni još uvijek postoji u Ustavu Republike Srpske. Ne postoji. Strašno. Ne znam. Ne bi je trebalo ukidati kao što zagovaraju mnogi ono i svijet. Pa ima teških zločina. Da, postoji, zato što se nismo mogli dogovoriti da to skinu sa iz Ustava izbaci. Nisu uspjeli da promijenu, ali morat će promijeniti radi Evropske unije. Jel? Sa njima se neće moći dok se ne uredi onako kako je u komplet Evropi. Smrtna kazna ipak ne može biti izrečena ni izvršena jer dio krivičnog zakona Republike Srpske koji se odnosi na propisivanje sankcija daje mogućnost izricanja samo novčane kazne i kazne zatvora. Što se prava tiče, građani u tom dualitetu čitanja prava koje je stvar pismenosti i tumačenja prava koje je stvar nauke mogu biti sigurni da se, iako je propisana mogućnost smrtne kazne Ustavu Bosne i Hercegovine, ona ne može izaći u Bosni i Hercegovini, pa ni na teritoriju Republike Srpske. Evropskom konvencijom o ljudskim pravima, čiji je potpisnik i Bosna i Hercegovina, smrtna kazna je u potpunosti zabranjena, zbog čega ne može biti ni predmet novog krivičnog zakona Republike Srpske, pojasnili su iz Ministarstva pravde Republike Srpske. Slažem se s tim da nju treba brisati iz Ustava Republike Srpske, dakle taj čin je odrađen, ali sama ta činjenica da ona postoji kao nekakva mogućnost zapravo ništa ne znači. Jer neće se ni predviditi ni u jednom zakonu uvođenje smrtne kazne, prema tome ne može se ni izreći, ni se može uvesti. Prethodnih godina radilo se na tome da se izmijeni ova odrednica Ustava Republike Srpske, ali bezuspješno. Problem nije u pitanju da li ona treba ili ne da se izbriše iz Ustava Republike Srpske, već u amandmanima na Ustav Republike Srpske, o kojima nije postignuta saglasnost u Vijeću naroda Republike Srpske. Mi smo u Republici Srpskoj mijenjali Ustav, odnosno Narodna skupština je donijela amandmane na Ustav Republike Srpske i ta sporna odredba je brisana. Ti amandmani su prošli na Narodnoj skupštini, međutim iz određenih razloga u Vijeću naroda klub Bošnjaka nije prihvatio amandmane, a pošto oni čine jednu cjelovitost, amandmani nisu usvojeni. Iako je ova odrednica samo mrtvo slovo na papiru, ona može biti jedna od prepreka na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, jer zakonodavstvo zemlje kandidata mora biti usaglašeno sa evropskim. Zato Evropska unija neprestano podsjeća na važnost brisanja ove odrednice. To je neminovnost koja će morati doći vrlo brzo. Dakle, priključenjem, ili ono da bi svi shvatili, ulaskom Bosne i Hercegovine pod navodnicima u Europu, morat će se uskladiti zakonodavstvo. Dakle, ne može stajati dualitet primjene Evropske konvencije na jednoj strani koja zabranjuje smrtnu kaznu i Ustava Republike Srpske koja ostavlja tu mogućnost. Prema informacijama u posjedu institucije ombudsmena, brisanje ove formalne odredbe ne predstavlja uslov ili određenu kočnicu napretku Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, provedbi sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Mi imamo saznanja da je bilo zahtjeva od strane Kancelarije Savjeta Europe za brisanje i te formalne odredbe i to pitanje je bilo na dnevnom redu. Međutim, ona do danas nije izbrisana. U Republike Srpske postoji smrtna kazna. Ne znam. Kako? Ako je Ustav Republike Srpske usklađen sa Dejtonskim mirovnim odnosom, aneksom 7, onda ne znam kako se to vajnim pravnicima u Republici Srpskoj omaklo. Ne postoji. Ne postoji. Ima doživotna robija, ne znam nekoliko godina, 40, ne znam koliko, ali da ima smrtna, ja mislim da nema. Kako su vremena došla, dobro se mislim, bili je trebali uvesti ili ne? Malo možda je grubo to rečeno, da se pojedinci opamete. Evropska unija se protivi smrtnoj kazni i njeno ukidanje se u zemljama članicama Unije smatra sastavnim dijelom poštivanja ljudskih prava i zaštite ljudskog dostojanstva. Ukoliko Bosna i Hercegovina i njeni rukovodioci žele sačuvati svoje dostojanstvo i mjesto u Europi, uskoro će morati pronaći odgovor na pitanje promjene Ustava Republike Srpske i brisanja člana 11.